Psalam 90. Gospode, ti si nam utočište od kolena do kolena. Pre nego se gore rodiše i sazda se zemlja i vasiljena, i od veka i do veka ti si Bog. Ti povraćaš čoveka u truhlež i govoriš, vratite se, sinovi ljudski. Jer je tisuća godina pred očima tvojima kao dan jučerašnji, kad mine i kao straža noćna. Ti ih kao povodnjem odnosiš. Oni su kao san, kao trava koja rano vene, ujutru cveta i uvene, uveče se pokosi i sasuši. Jer nas nestaje od gnjeva tvojega i od jarosti tvoje u smetnji smo. Stavio si bezakonja naša predase i tajne naše na svetlost lica svojega. Svi se dani naši prekraćuju od crnje tvoje, godine naše prolaze kao glas. Dana godina naših svega ima do 70 godina, a u jačega do 80 godina. I sam je cvet njihov muka i nevolja, jer teku brzo i mi odlećemo. Ko zna silu gnjeva tvojega i tvoju jarost, da bi te se kao što treba bojao? Nauči nas tako brojiti dane naše, da bismo stekli srce mudro. Povrati se, Gospode, dokle ćeš? Smiluj se na sluge svoje. Ujutro nas nasiti dobrote svoje i radovat ćemo se i veseliti u sve dane svoje. Obraduj nas prema danima u koje si nas mučio i prema godinama u koje smo gledali nevolju. Neka se pokaže na slugama tvojim delo tvoje i slava tvoja na sinovima njihovim. Neka bude dobra volja Gospoda, Boga našega s nama i delo ruku naših dovrši nam. I delo ruku naših dovrši.